Ministarka kulture u tehničkoj vladi Maja Gojković kaže za televiziju Pirot da je zadovoljna intenzitetom radova u Domu vojske i dodaje da će završetkom rekonstrukcije Pirot dobiti jedan modern, multifunkcionalni centar kulture koji ima mali broj gradova u Srbiji. Zadivljena sam time što moja poseta nije bila toliko najavljena, a srela sam toliko vrednih ljudi, majstora koji rade u finalu ovog projekta, da građani Pirota uskoro prisustuju otvaranju, a naravno onda i da uživaju u različitim kulturnim sadržajima jednog multifunkcionalnog centra kulture, kakvi zaista nema u Srbiji, a ne samo ovde u čitavom okrugu. Možemo dakle svi zajedno da budemo ponosni na zajednički trud i rad, podršku Ministarstva kulture kroz finansijsku podršku. Predsjednik privremenog organa Vladan Vasić kaže za televiziju Pirot da očekuje da do kraja ove godine budu završeni radovi u samom objektu, a do kraja leta naredne i radovi na rekonstrukciji sale. Dakle, rekonstruiše se sve od podruma gde će biti sale za ples, za balet, do prvog sprata, do prizemlja, gde će biti onaj nekadašnji restoran, sada multifunkcionalni prostor i čitaonica i za dešavanja neka kao što su književne večeri, u funkciji sale koja će biti posebno rekonstruisana. Dakle, rekonstruiše se i sala Doma vojske, velika sala Doma vojske sa nekih 650 sedišta. Na prvom spratu je potpuno sprat u funkciji biblioteke i kao što ste imali priliku da vidite, već se oprema i nameštajem i već je poprilično urađeno i nadogradnja samog Doma vojske koji je imao ravan krov, koji je imao problema i sa prokišnjavanjem, će biti u funkciji razvoja IT sektora. Dom vojske u Pirotu rekonstruiše se sredstvima i zajma Banke za obnovu i razvoj Saveta Evrope koji je vlada Srbije uzela za infrastrukturne radove u ustanovama kulture. Za 4000 kvadrata rekonstrukcije odobreno negde oko 3,5 miliona eura, a samo za salu Doma vojske negde oko 1 milion eura. To je ogroman novac koji će biti uložen u rekonstrukciju kompletnu čitavog ovog prostora. Kada sve ovo bude završeno, bit će to jedan ogroman zajednički kompleks u funkciji kulture, kakav retko koji grad u Srbiji ima. Vasić očekuje da početkom septembra naredne godine rekonstruisani Dom vojske počne da se koristi. Podseća da su u toku i radovi na zameni stolarije u okviru energetske sanacije Doma kulture sredstvima Ministarstva energetike.